bez procesora namestigao novi Epsonov all-in-one uređaj sa oznakom Stylus DX9400F. Reč je o prvom inkjet multifunkcijskom uređaju ove japanske kompanije koji u sebi ima i fax modul. Time je njegova upotrebljivost dodatno povećena i to pogotovo u malim preduzećima. DX9400F ne samo da brzo štampa materijale u crno-beloj i kolor tehnici, već ima i deo za skeniranje, odnosno samostalno kopiranje. Korišćenje ove dve funkcije, kao i slanje putem faksa većeg broja stranica, veoma je jednostavno, zahvaljujući automatskom fideru smeštenom iznad skenera. Sve zadate radnje se obavljaju veoma brzo, a dodatno ubrzanje je omogućeno zahvaljujući preglednoj kontrolnoj tabli, na kojoj se pored funkcijskih tastera i telefonskog brojčanika nalazi i veoma korisni LCD ekran dijagonale 6,3 cm. Inače, kao i u svakom modelu iz Epson Stylus serije, i ovde su prisutna DuraBrite Ultra mastila, koja omogućavaju visoku kvalitetnu štampu ne samo office dokumenta, već i fotografija. Naravno, kako je reč o jednom kompletnom uređaju, željene fotomaterijale moguće štampati i direktno sa fotoaparata povezivanjem preko PicBridge porta, odnosno sa memorijskih kartica preko čitača istih.